Iako se već pokazao kao dobar domaćin filmskim i TV ekipama iz zemlje i inostranstva, Kragujevac se sada izvanično našao na spisku gradova i opština koji su uspostavili poslovno okruženje naklonjeno filmu. Kneževa Arsenal, Milošev Konak, gimnazija, železnička stanica samo su neke od lokacija koje mogu biti zanimljive filmskim stvaraocima. Pored toga, sertifikat koji je na svečanosti u Beogradskom hotelu Metropol Srpska filmska asocijacija uručila gradu Kragujevcu, dokaz je da je reč o lokalnoj samoupravi koja je pojednostavila procedure za dobijanje raznih dozvola za snimanje, uspostavila razumne i transparentne cenovnike za korišćenje lokacija, kao i da je poboljšala iskorišćenje ugostiteljskih i turističkih objekata. Za grad Kragujevac ovaj sertifikat znači mnogo, jer će se nakon dodele ovog sertifikata grad Kragujevac naći na svetskoj mapi lokacije pogodnih za snimanje filmova, što znači ovaj priliv određenih investicija iz filmske i TV produkcije i na neki način promovisanje grada Kragujevca u Evropi i svijetu. Predsjednik Upravnog odbora Srpske filmske asocijacije, producent i član Nacionalnog savjeta za kulturu Miroslav Mogorović kaže da je projekat sertifikacije gradova, opština, državnih organa i drugih organizacija koje su uspješno uspostavile poslovno okruženje naklonjeno filmu izuzetno značajan za podizanje nivoa profesionalizma u filmskoj industriji. Filmske ekipe ne donose samo glamur, nego pored svega toga donose i značajne ekonomska sredstva koja troše u realizaciji svojih projekata i opštine i gradovi koji su se pridružili programu Film Friendly Srbija su one koje će u budućnosti biti prve kojima ćemo nuditi potencijalnim partnerima zainteresovanim za filmsku produkciju da dođu i u tim opštinama snimaju svoje filmove. Prvi ciklus sertifikacije rezultat je dvogodišnjeg projekta Srpske filmske asocijacije i njenih partnera Naleda i Sijepe. Predstavnici ovih organizacija ističu da je ogroman uticaj koji investicije u snimanje stranih filmova u našoj zemlji imaju na domaću ekonomiju, upošljavanje ljudi i poboljšanje imidža Srbije kao filmske, turističke i poslovne destinacije. I Susan Fritz, šefica misije USAID-a, koji je svojevremeno podržao osnivanje Srpske filmske asocijacije, pre svega ističe značaj privlačenja što većeg broja stranih investicija kroz međunarodne filmske i TV projekte. Pre nekoliko godina USAID je podržao osnivanje Filmske asocijacije Srbije i u tom trenutku mi smo procenili da je bilo dosta potencijala da strane produkcije dolaze i da rade i snimaju u Srbiji. Međutim, nismo mogli da pomislimo da će se, u što će se to izroditi, da će biti ovako uspešno i evo danas vidimo da je u zemlju došlo preko 60 miliona dolara i vidimo koliko su se razvili, koliko su svoj potencijal iskoristili. Da bi Šumadija mogla da postane plodno tlo i za filmske stvaraoce, svedoči i činjenica da je u prvom krugu, pored Kragujevca, sertifikat dobila i opština Topola. Kao najuspešniji u uspostavljanju poslovnog okruženja naklonjenog filmu, ocenjeni su i Sombor, Subotica, Smederevo, Valjevo, Pančevo, Požarevac i beogradske opštine Savski Venac i Vračar. Sertifikat je uručen i Ministarstvu unutrašnjih poslova, čija je kooperativnost od izuzetnog značaja za filmske stvaraoce, s obzirom da MUP izdaje veliki broj dozvola neophodnih za snimanje.